Dakle, u pitanju je mreža koja predstavlja ključni instrument EU strategije za podizanje konkurentnosti malih i srednjih preduzeća i ovaj projekat je lansiran još 2008. godine, a u periodu od 2014. do 2020. godine finansirao se kroz EU program COSME, dok se sada za period 2021. 2027. finansira kroz Single Market program. Ukupan budžet Single Market programa je 4,2 milijarde evra, a 24% budžeta je namenjeno za podršku malim i srednjim preduzećima, odnosno nekih milijardu evra za period 2021. 2027. godina. Što se tiče nekih brojki, preko 40 zemalja je danas uključeno u rad ove mreže, više od 450 institucija i organizacija i budžet za naredne 3,5 godine, odnosno do juna 2025. godine, ukupan iznosi skoro 165 miliona evra za aktivnosti koje podržavaju mala i srednja preduzeća u njihovom poslovanju. Ovo su neki glavni rezultati, s obzirom da je ovo već 16. godina kako mreža postoji. Kao što vidite, zaista je veliki broj malih i srednjih preduzeća koje je koristilo usluge mreže. Najviše je učestvovalo na treninzima i koristilo takozvanu savjetodavnu podršku, ali takođe i na različitim događajima koji su u okviru mreže organizuju i B2B sastancima na kojima im se pruža mogućnost da upoznaju poslovne partnere iz inostranstva. Takođe je bitno naglasiti da je mreža pruža podršku i inovacioni paket podrške koji je isključivo kreiran za potrebe pojedinih preduzeća, tako da mi pomažemo i recimo prilikom apliciranja za fond za inovacionu delatnost možete da se obratite nama i našim kolegama iz IEN Srbija konzorcijuma. Ovo su zemlje koje su uključene i sa većinom kolega imamo zaista odličnu saradnju, tako da kakvo god pitanje da imate ili vam je potrebna podrška na nekom od navedenih tržišta ili želite neku kompanijsku misiju, određene poslovne susrete da vam organizujemo, mi smo tu da sa kolegama to zajedno sprovedemo. Što se sastava mreže tiče, preduzeća pojedinačno ne mogu da budu članovi mreže, već mrežu čine javne i privatne institucije i organizacije, regionalne državne agencije i fondovi, privredne komore, istraživački instituti, naučno-tehnološki parkovi, profesionalno udruženje itd. Dakle, aplicira se na nivou konzorcijuma, konzorcijum sastavljen od različitih institucija dobija sredstva i onda sprovodi aktivnosti koje su namenjene malim i srednjim preduzećima. Što se IEN Srbija konzorcijuma tiče, veoma nam je drago da smo mi od samog početka uključeni kao Srbija u rad ove mreže i u manje više istom sastavu radimo od te 2008. 2009. godine. Od 2016. godine Privredna komora Srbije je koordinator konzorcijuma, a pored nas su tu u organizaciji Inovacioni centar Mašinskog fakulteta, Institut Mihajlo Pupin, Poslovni inkubator Novi Sad, Razvojna agencija Srbije, Univerzitet u Nišu. Zaista imamo sjajnu saradnju, tako da evo već skoro 15 godina odlično sarađujemo i sprovodimo sve aktivnosti u okviru konzorcijuma. Mreža je adaptirala svoj pristup u ovom novom projektnom ciklusu na kako da pomognemo preduzećima i više smo se orijentisali ka samom klijentu pojedinačnom, procenjujemo potrebe klijenata i to je negde fokus našeg rada. Takođe smo prilagodili usluge novonastaloj situaciji, kako vezano za koronu, a tako i vezano za sve ove kasnije događaje. I naše usluge kreiramo u skladu sa potrebama klijenata i pružamo podršku u bilo kojoj fazi poslovanja. Savjetnici koji rade u okviru mreže poseduju stručnost, iskustvo i imaju mogućnost da pomognu preduzećima na najefikasniji način. Što se samog fokusa tiče,
Tu su naravno i inovacije, jer unapređujemo potencijal preduzeća da inoviraju svoje poslovanje, da razviju nove proizvode i usluge i poslovne modele. Zatim imamo održivost, pomažemo preduzećima u njihovoj tranziciji na održivije poslovne modele. U okviru svakog konzorcijuma postoji savjetnik za održivost, koji u okviru našeg konzorcijuma, koleginica koja je iz Instituta Mihajlo Pupin, Sanja Popović-Pantić, je naš savjetnik za održivost. Zatim imamo otpornost, osnažujemo preduzeća tako što podstičemo njihovu otpornost na buduće izazove. Recimo u okviru IN mreže smo imali dve platforme koje su firmama na različite načine pomagale u prethodnom periodu. To je Caring Industry Against Corona, kada je korona bila aktuelna i kada smo preko te platforme firme su mogle da nabavljaju robe i usluge za borbu protiv korone ili da nude, a takođe i Supply and Chain Resilience platform koja je još uvek aktivna i čiji je cilj da odgovori na poremećaje nastale u lancima dobavljača. To je jedna platforma na kojoj možete da se povežete bilo sa multinacionalnim kompanijama kojima su potrebne dobavljači, bilo sa dobavljačima ukoliko je to vama od interesa. Zatim imamo jedinstveno tržište, pomažemo malim i srednjim preduzećima u vezi sa EU zakonima, direktivama, pravilima. Podržavamo ostvarivanje poslovnih partnerstava kroz različite aktivnosti koje sprovodimo. Uglavnom se odnosi na B2B sastanke i kompanijske misije koje organizujemo. Pomažemo preduzećima da digitalna rešenja prilagode svom poslovnom modelu. Pružamo podršku da izađu na međunarodna tržišta, iskoriste mogućnosti povezivanja sa inostranim partnerima i pružamo savete u vezi sa raspoloživim EU i nacionalnim fondovima i izvorima finansiranja. Prosto znamo da je to nešto što je firmama izuzetno potrebno. Podržavamo i start-up i scale-up kompanije kako bi porasle, kako bi razvile svoje poslovanje i sve naravno u skladu sa njihovim stepenom razvoja i njihovim potrebama. Ovo su neki od sektora koje pokrivamo kroz sektorske grupe. Tih sektorskih grupa ima 15, ali pored ovih sektora mi u okviru IN Srbija konzorcijuma pokrivamo i druge sektore koji možda ovde nisu navedeni. Takođe imamo i tematske grupe. Jako nam je drago da je naša koleginica koja je i savjetnik za održivost, ujedno i predsedavajuća tematske grupe za žensko preduzetništvo i oni su veoma proaktivni u organizaciji različitih događaja koji cilj imaju da pomognu upravo žensko preduzetništvo. Mi smo jedna otvorena mreža, prosto spajamo, koordiniramo regionalne mogućnosti kako bismo i lokalnim partnerima i domaćim klijentima pružili što bolje usluge, negujemo sinergiju i podstičemo između različitih organizacija. Jedan od takvih događaja je i ova današnja konferencija, jer prosto smatramo da samo tom nekom zajedničkom sinergijom možemo maksimalno da pomognemo firmama i blisko sarađujemo sa vodećim učesnicima kako evropskih programa i inicijativa, tako i nacionalnih. Što se naše konzorcijuma tiče, ovo su zaista brojke, dakle preko 18.500 malih i srednjih preduzeća u prethodnih 16 godina koristilo usluge IN mreže. Najveći broj njih je učestvovalo na treninzima i koristilo savjetodavne usluge. Zatim tu je učešće na B2B susretima, gde smo imali preko 6.500 učesnika, preko 9.500 sastanaka, a naravno, kao što sam rekla, pružamo i podršku inovacionom poslovanju, koji je prosto podrška kako bi se te njihove inovacije komercijalizovale i kasnije donele određeni profit. U prethodnom periodu zaista su imali puno aktivnosti. Kao što sam spomenula, kada je korona izbila, mi smo odmah prešli na online organizovanje tih B2B sastanaka i u jednom momentu to je zaista bio jedini način da se firme međusobno povežu ili ostanu u kontaktu, a kako bi sve to lakše
bilo, mi smo uradili vodič i brošuru sa najčešćim pitanjima, jedan tutorial, prosto da firmamo, olakšamo da se ne plaše online platformi i da jednostavno to je sad nešto što je postalo potpuno normalno i jedan standard, da tako kažem, pa čak i događaje koje sad organizujemo, često su u tom hibridnom obliku. Kako se poboljšala epidemiološka situacija, tako se prešlo na organizaciju događaja što uživo, što u hibridnom formatu, tako da smo prošle godine imali i određene aktivnosti i B2B susrete, a ono što bih istakla jeste i da sjajno sarađujemo sa konzorcijuma iz IN konzorcijumima iz regiona, zapravo iz Crne Gore, Bosne i Hercegovine, Severne Makedonije, Hrvatske i Slovenije i oni su zajedno sa nama kreirali jednu platformu online koja je omogućava svim zainteresovanima da saznaju više o dostupnim izvorima finansiranja i inovacionoj podršci koja je dostupna baš za firme iz ovog regiona, a pored toga omogućava i organizaciju hibridnih i online događaja i mogućnost da se zakažu sastanci sa ekspertima iz ovih 6 zemalja. Dakle, ukoliko imate neka pitanja, neke potrebe, recimo za saradnju sa Hrvatskom, možete da pogledate na FINO platformi koji su eksperti tu navedeni i onda da ih kontaktirate i da direktno zakažete sastanak ili da učestvujete na događajima koje organizujemo preko ove platforme. I ove godine smo prilično krenuli aktivno, već smo imali određene događaje koje smo organizovali, tako smo sa kolegama iz Regionalne privredne komore Kruševac i Čačak organizovali posetu 15 proizvođača iz sektora prehrambene industrije sajmu SIGIP u Riminiju i B2B susrete zajedno sa kolegama iz Italije. Takođe smo u saradnji sa projektom Mala velika privreda organizovali u januaru na Beogradskom sajmu B2B sastanke tokom Međunarodnog sajma voćarstva, povrtarstva i vinogradarstva Agro Belgrade, gde smo imali preko 300 sastanaka domaćih i firmi iz regiona sa kupcima iz ovog sektora. Imali smo i kompanijsku misiju za proizvođače organske kozmetike tokom sajma BioFah u februaru ove godine, dakle u Nemačkoj. B2B susrete tokom Međunarodnog sajma turizma koji je nedavno završen, gde smo imali više od 500 sastanaka koji su trajali 2 dana. I upravo su prošle nedelje kolege učestvovale u koorganizaciji B2B susreta tokom Međunarodnog sajma koji se na temu cirkularne ekonomije održao u Solunu. Ono što bih najavila u narednom periodu jeste da sa kolegama iz Bosne i Hercegovine organizujemo B2B sastanke tokom Međunarodnog sajma privrede u Mostaru, to će biti u hibridnom takođe obliku, 17. aprila će biti uživo na samom sajmu, a 18. aprila će biti online. Svakako se prvo registrujete na platformi koja će od petka biti aktivna i onda na osnovu toga pretražujete profile ostalih učesnika, zakazujete sastanke, kažem, ukoliko niste u mogućnosti da dođete u Mostar, možete drugog dana online da održite sastanke sa partnerima koji su vama interesantni. Pored toga, u sektoru zelenih tehnologija i gradnje organizujemo sa kolegama iz mreže B2B sastanke koji se 17. i 18. aprila održavaju u Beču, takođe u hibridnom obliku, a registracija je otvorena do 15. aprila. Imamo i tokom sajma Hannover Messe ponovo u hibridnom obliku B2B susrete od 9. do 11. aprila oni su online, a od 22. do 25. aprila sastanci se organizuju uživo. Takođe bih kratko samo skrenula pažnju na jedan projekat koji u okviru IN-a provode kolege iz mreže. U pitanju je dodela bespovratnih sredstava
za EN Energy projekat, gde možete do 15. aprila da aplicirate i da dobijete do 10.000 evra za unapređenje energetske efikasnosti u vašem preduzeću. Može novac da bude direktno investiran u novu opremu ili u sertifikaciju, energetsku reviziju i tako dalje, a svako preduzeće može da aplicira za maksimalno 10.000 evra bespovratnih sredstava sa 100% finansiranjem. Ukupan budžet ovog projekta je 9 miliona evra i otprilike će biti nekih 900 grantova raspoređeno. Više informacija dostupno je na linku, a kako je Svetlana i rekla, sve prezentacije će vam biti prosleđene, tako da ćete moći i odmah direktno iz prezentacije da otvorite ove linkove. Budite informisani, dakle, pratite nas kako sajt IEN generalni mreže, gde su sve aktivnosti mreže i kolega iz ovih 40 zemalja i gde možete pogledati kalendar sa svim događajima, ali takođe pratite i naš konzorcijum, mi imamo naš IEN.rs sajt gde objavljujemo sve aktivnosti, vesti, pozive za dodelu finansijskih sredstava, za različite vidove finansijske podrške, aktivnosti koje su usmereni ka internacionalizaciji vašeg poslovanja. Prisutni smo i na društvenim mrežama, tako da zaista, eto, prosto pratite nas, budite u toku i još bih samo napomenula da su naše usluge besplatne, a da su sve informacije dostupne i putem maila. Zahvaljujem na pažnji.